Put oslobođenja, put povjerenja. Izvoznici, privrednici, ali i predstavnici vlasti na oprezu su nakon strmoglavog pada turske lire i devalvacije tržišta u Turskoj. Prate situaciju na tržištu, a posebno izvoz iz Bosne i Hercegovine u Tursku, koji za sada ide po planu. Bosna i Hercegovina trenutno nema problema sa izvozom u Tursku zbog devalvacije i pada lire, kazali su nam iz Vanjsko-trgovinske komore Bosne i Hercegovine. Ističu da je većina ugovora sa izvoznicima u eurima i da su sve isplate redovne. Tvrde da nije došlo do povećanja cijena u Turskoj i nadaju se stabilizaciji situacije do kraja sedmice. Nažalost, moram reći, ukoliko dođe do daljnjeg pada lire, to će zasigurno ostaviti posljedice iz po poslovnu zajednicu Bosne i Hercegovine, jer mi izvozimo preko 400 miliona konvertibilnih maraka roba na tržište Turske, svakako da ćemo biti u problemima. Ministar za vanjsku trgovinu i ekonomske odnose Bosne i Hercegovine nije danas želio pred kamere, ali nam je u kratkoj pisanoj izjavi objasnio. Dugoročno pad turske lire može da se negativno odrazi na izvozno orijentisane BH kompanije, posebno na izvoznike jestivog ulja i brašna, ukoliko su ovi aranžmani dogovoreni u lirama. Pad lire se zasigurno neće odraziti na izvoz mesa u Tursku, jer je ovaj izvoz dogovoren u eurima. I izvoznici mesa, ali i privrednici s kojima smo razgovarali danas se slažu sa mišljenjem državnog resornog ministra. Nisu primijetili ništa novo na terenu, ali da pomno prati dešavanja u i oko Turske. Ekonomski ekspert Draško Hačimović kaže kako je za njega vrlo čudno da bilo ko može izjaviti da Bosna i Hercegovina nema problema zbog situacije u Turskoj i pada lire, jer je već izazvan niz tektonskih poremećaja u ekonomiji, posebno u Evropi. Tvrdi da ove godine planiramo oko 2 milijarde maraka obima razmjene sa Turskom, a prvi put ćemo imati veći izvoz nego uvoz. Devalvacijom koja se u ovom momentu dešava u Turskoj, naša roba automatski postaje daleko skuplja za njihove građane i izazvat će niz poremećaja od otkazivanja, od razlike u cijeni koju više se neće moći samo plaćati. Znači imat ćemo jedan niz problema sa našim izvozom, naravno i sa uvozom koji može zbog te devalvacije porasti i automatski će naš vanjsko-trgovinski odnos se promijeniti. Čim vam se mijenja vanjsko-trgovinski odnos, ne možemo zanemariti tu situaciju i reći da je situacija bez problema. To su direktni problemi na koje možemo u ovom momentu utjecati. Jednostavno da skupimo sve naše izvoznike i da što prije vidimo šta ćemo uraditi u slučaju da dođe do stopiranja izvoza.